Specijalna bolnica Merkur 25. maja potpisala je ugovor sa novosadskom firmom Dijagonala, koja će biti izvođač radova kompletne rekonstrukcije stare vile Romanija i izgradnje hotelskog kompleksa Splendor. Nakon mišljenja Zavoda za zaštitu spomenika iz Kraljeva uz konsultaciju Građevinskog fakulteta, zaključeno je da je potrebna kompletna rekonstrukcija stare vile Romanija. To podrazumeva rušenje postojećeg i izgradnju novog originalnog objekta po projektu iz 1924. godine. Staru vilu, koja je juče srušena, podigao je 1924. banjski inženjer Vasa Popović. Rekonstrukcijom će joj biti vraćen stari izgled i sjaj. Novi objekat, koji će biti sagrađen pored nje, imaće dve etaže ispod zemlje i četiri nadzemne. Ukupan smešteni kapacitet medicinskog centra Splendor, starog i novog dela, koji će se prostirati na 30 ari, bit će 58 luksuznih soba i 12 apartmana. Idejno rešenje novog hotela Splendor, koji će se prostirati na 6500 kvadratnih metara, izradio je arhitekta Mirko Pavlović. Ukupna vrednost radova je 4 miliona eura. Radovi na novom objektu Splendor realizovaće se u tri faze. Prvu čine grubi građevinski radovi, drugu instalacije i treću enterijeri i parterno uređenje. Vrednost prve faze, koja je počela juče, je 331 milion dinara. Rok za završetak radova je 18 meseci. Renovirana Vila Romanija po projektu biće završena u junu 2019. dok je planirano da krajem naredne godine kompleks Splendor dočeka prve goste iz zemlje i inostranstva, koji žele da uz vrhunsku medicinsku uslugu i tretmane mineralnom vodom uživaju u komfornom smeštaju i relaks sadržajima otvorenih i zatvorenih bazena.